Iskrena hvala i zahvala pripada Allahu Dželešanu, donosi salavat selam Božijeg poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, u časnu porodicu vrle ashabe, naše bosanske šehide, na sve one koji su ih slijedili, dinu i imanu, bolja inša Allah sve do sudnjega dana. Draga braćo, čestite sestre, s vama alaikum. Čast i zadovoljstvo čini da večeras u ulozi domaćina mogu da vam zaželim dobrodošlicu na Mevlud uoči otvorenja ove naše džamije Kačanovske. Večeras ovdje sa nama je naš muftija koji će nam se na kraju programa ako bude inšallah obratiti. Isto tako i naš glavni imam uputit će vam čestitku, selam na kraju našeg programa. Ja neću ništa dalje govoriti, počet ćemo sa programom i ako bude inšallah na kraju programa obratit će nam se muftija. Ovi učači koji će učiti nebu učača, bujno ovam da pruži malo koji hoće nebu učiti. Na'udhu billahi minash shaytanir rajim. Salavate zadrži. Salavate.
Sarajevo, džennetska kandija, Sarajevo, džennetska kandija, Panja Luka, džennetska kandija.
Thank you.
Utopi se ja u nuru svakako.
Yeah.
Evo noćas
Večerašnji, današnji, dakle, primjer ovako lijepe Allahove
Đelešanu kući ovako lijepog znanja, da su ljudi svoje snage izdvojili iz svojih materijalnih sredstava, svoje sredstava, bismillah, sa imenom Allaha, radi Allaha ovo uraditi, e to treba da bude svima nama primjer, pokazatelj i da se mi upitamo šta mi možemo uraditi, pa na onaj svijet kada dođemo od Allaha Đelešanu, pa kada nas se upita šta si ti uradio, samo radi Allaha, ali kar, evo uradio sam to, pa da nas Allaha Đelešanu obilo nagradi. Tako su se ponašali ashabi. Imamo jako puno hadisa, jaje, ali hadisa koji govore o tome. Između ostalog, ko tabiri Kur'an, što kažu, ko uči Kur'an, ko čita Kur'an u prijevodu, vidjet će tamo nekoliko ajeta gdje Allah Đelešanuhu traži od ljudi da daju zajam Allah. Čuj, da daju zajam Allah. Yuhridu Allah qabran hasan, jer i to lijepi zajam. Dakle, Allah Đelešanuhu sve moguće, sve znajuće, sve ima, ništa mu ne fali, ništa mu ne manjka, a on od nas traži zajam. Zašto? Pa ne zbog toga što njemu treba, nego hoće na tako lijep način da privoli mu'minska srca da oni daju ime Allahu Đelešanuhu. Ne radi Allah, nego radi njih sami, radi nas. I kad su ashabi čuli za takve ajete, takvi će nam se u tome ko će više dati. Između ostalog, jedan od ashaba kada je to čuo i upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, hoće li on, ako radi Allaha da zajam, dakle od sebe nešto da, uvaži i nešto vrijedno, hoće li imati džennet za to, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da hoće. I onda odmah kaže Allahu poslaniće, evo ja dajem zajam, svoje imanje koje ima, palmovik, stotine palmi, kuću, okućnicu, sve što ima, daje zajam svome gospodaru, a i on na onom je sjedno nagradio. Nije čekao da dođe kući i nikoga pitao, odmah je odlučio i rekao i to je uradio. Dok se vratio u kući, kaže svojoj hanovi, ja sam to i to odlučio u ime Allaha da dam, šta kažeš? Ona kaže, dobro si stvar uradio, da Allah Đelešanuhu na to u Kabulu i seba popiši. Morali su tražiti drugi smještaj, drugu kuću, drugo sve. Ali toliko iskreno je čovjek kad je Allah to dao, da je ako Bog da zaslužio dženet na onom svijetu. To je samo jedan primjer, brojni su drugi primjeri. Između ostalog, poznato je takmičenje između najistaknutijih ashaba, ko će više i ko će bolje dati radi Allaha, radi muslimana, radi općeg dobra, radi islamske zajednice. I u tom smislu je veoma impozantno i simptomatično kako to Hazreti Omer prepričava pa govori. Kaže, takmičili smo se ko će više dati. A ja sam posebno se takmičio sa Ebu Bekrom. Vi znate da mi, kada su pitanju ashabi, najviše poštujemo i volimo i cijenimo i smatramo da su najvredniji oni kako je Allah Đelešanuhu odredio da ono budu halife. Ebu Bekr, pa Omer, pa Osman, pa Alija, pa onda ostali ashabi. I evo, i to potvrđuje ovaj slučaj kada Hazreti Omer govori, kada god sam se takmičio sa Ebu Bekrom da ja više dam, on je uvijek više dao. Koliko god ja dam, on više dati. Između ostalog, pred jednu bitku, pred jednu tešku situaciju, kada je trebalo sve što se god može donijeti, kaže Hazreti Omer, ja sam dobio pola svoga imetka, što god sam imao, pola sam došao donio. A Ebu Bekr je došao, sve dao. Sve dao, radi Allaha Đelešanuhu. I kaže, tada sam shvatio da ga ne mogu pobijediti. I odustao sam od takmičenja sa njim u tome. I vidite, braćo i sestre, kako su ashabi najvrijednija generacija koja je ikada hodila zemaljskom kuglom, kako su oni imali odnos prema takmičenju. I o čemu su se takmičili? I kako su razumijevali Allahove Đelešanuhu riječi i sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako su gledali drugima da pomažu. E zato i mi, braćo i sestre, trebamo da se zapitamo i da vidimo u čemu se mi takmičimo, u čemu se takmiči naša omladna i naša djeca. Je li u hajru ili u nečem što nije dobro? Je li onome što valja i što je ispravno ili ne do Bog onome što je trošenje bez veze vremena?
najistaknutijih ashaba, a onda dalje muslimana tokom stoljeća do današnjih dana, i mi se upitajmo šta to mi možemo uraditi radi Allaha dželešanu. S tim što trebamo da znamo, da dok mi nešto naumimo da uradimo, da damo ime Allaha, šeitan nas odmah odgovara. Pa kaže, ma što ti to moraš davati? Pa ti si običan jedan čovjek, nemaš ti puno sredstava. Eno nek daju oni koji su bogataši, koji imaju, koji ne znaju šta će se parati. I tako šeitan te odmah odgovara, a vi znate dobro, ima ajeta, ima hadisa, ima hikaja, lijepih priča iz kojih se vidi da Allah dželešanuhu će nekoga nagraditi za malo, ali ako nije imao puno, i ako je to malo što je dao, dao u ime Allah dželešanuhu, radi njega i radi njegove nagrade. Jer nije mala stvar da Allah dželešanuhu kaže dajte zajam meni, a ja ću vama vratiti daleko, daleko više. A tako lijep nas način Allah dželešanuhu ruka i traži od nas da mi u tome učestvujemo. Dakle, u čemu se danas takmiči naša omladina? U čemu se mi takmičimo? Koliko smo okupirani hajrom, dobro, da radimo dobro, da činimo dobro, da pomažemo drugima, a koliko smo okupirani bezvezarijom, trošenjem vremena oništa i još onda ogovaranjem, koje kakvim pričama, izmišljanjem, potvaranjem, a pogotovo današnje vrijeme na internetu, blaćenjem, ružnim govorom, prljanjem, rušenjem ljudi i tako dalje. To nije islamski ahlak, to nije ponašanje muslimana, to nije dobro i ne vodi dobro. Zato ovo govorimo na ovakvim mjestima, braćo i sestre, gdje su mu'mini, gdje su muslimani koji će shvatiti i koji će reći ne smijem ja ništa o drugom brtu muslimanu loše reći, jer Allah dželešanuhu ne dozvoljava. Ne smije prenijeti ništa dok ne provjeri fetebeljenu, kaže Allah dželešanuhu. Provjerite, a onda dalje morate širiti, a nije samo neko nešto kaže, odmah se zakače, pogotovo ko je negativno i pogotovo ko je nekoj poznato ličnosti. Odmah su stotine i stotine komentara i ovakvi neki. Tako se muslima ne ponaša. Musliman se udaljava od toga i musliman gleda kako da uradi što više dobrih dijela i kako da se takmiči u tome. U tom smislu, evo, prenosi se da su tabiini kazali za ashabe, ne znamo nijednog ashaba, a da nije nešto vakufio od svog imetka. Znači, koji je imao više vakufio, koji je imao manje, ali svaki je radi Allaha i dželešanuhu koliko toliko vakufio, svaki ashab. Pored toga, ako pogledamo našu domovinu, Bosnu ponosnu, kroz stoljeća, onda ne bez razloga možemo sigurno reći da je to zemlja vakufa. I vakufska direkcija, evo, islamske zajednice svake godine organizuje okrugle stolove o vakufima, svake godine u drugom području. I kad se zaista pogleda koliko je tih vakufa, koliko je gradova nastalo na početku, prvo kao vakufi, pa onda se dalje širilo, koliko i danas imamo gradova koji se zovu, koji imenom svom nose naziv vakuf, evo kod nas samo imamo i gornji, gornji vakuf na području naše muftijstva i tako dalje. Dakle, a koliko ih ima koje su nam izbrisali, Vacar vakuf, Skucani vakuf, Skender vakuf, brišu nam malo pomalo ta naša imena i tako dalje, naše nazive, naših toponima, naših gradova, sela i tako dalje. Ne dajmo, braćo i sestre, ne dajmo. Pokušali su nam sve vakufe uzeti. Pokušali su nam sve vakufe porušiti. Nisu uspjeli. Nismo sve vakufe vratili, ali vratit ćemo ako god, ako kogod mognemo. Zato jesmo sve džamije ponovo izgradili, koje god su srušene. Zato jesmo sve vjerske objekte ponovo izgradili, koje god su srušeni u ovoj posljednjoj agresiji na našu domovinu. Još poneka je možda ostala samo da se nije izgradila. I evo zato smo napravili, hvala Bogu, jako veliki broj novih džamija, ljepših, funkcionalnih, korisnijih, ako Bog da. Ugradimo se u to, braćo i sestre. Između ostalog, evo, samo par primjera koji nam govore kako se mi možemo ugraditi u HRB-lo, kako se mi možemo takmičiti u dobrim djelima. Šeitan stalno savjeće čovjeka i odgovara ga da ne čini dobra djela. Između ostalog, još
pogotovo ako je čovjek, recimo, ispod prosjeka što se tiče financija, pa brine jadni kako će preživjeti, to je njegova porodica i sad njemu šetan, naravno, odgovara ga da on ne može, da on ne treba, još ga pokušava navesti na to da govori protiv supine i što mi je Bog ovako dao, ja to nisam zaslužio i tako dalje, sve su to opasne šetanske zamke, nemojte na njih nasjedati, nego gledajte šta vi možete uraditi, svi mi trebamo da gledamo šta mi možemo uraditi od hajra, da se takmičimo, da budemo bolji od drugih, da nas Allah dželešanuhu nagradi obilno. Evo primjer jedan, nedaleko odavde, nije bitno gdje tačno ili ko, ali jedan jako lijep primjer i zato samo kao primjer navodim jedan čovjek u penziji, redovni džematlija, 500 hatmu završava. Čovjek koji nije išao u medresu, koji nije imao, ali on učio hatmu po hatmu i sve bilježio. 500 puta Kur'an proučio. Koga je naveo na to? Da je razmišljao ovako kako danas mnogi razmišljaju, ne bi nikad ni počeo sad. Ali ga je Allah zadešavao na davno. On je sam razmišljao šta ja to mogu raditi i to šta mogu, čemu se mogu kakvi sa drugim ljudima. Razumite? Pa drugi primjer jednog čovjeka od nas na Karbonaru koji je slijep. Svaki vakat dolazi na namaz, u džamiju, ne samo da kodkuć, nego u džamiju. I razgovaram sa njim ponekad kad ga sretne i svaki put me takne i dirne taj njegov postupak. Jer ja ne idem na svaki namaz u džamiju. A on smije i može na svaki namaz doći u džamiju. I onda pitam ga, mislim, znam ga dobro, čovjek je sigurno pošten, vjerujem, možemo se vjerovati, pitam ga, je li na sabah dolazi žedu? Dolazi. Dobro rekao, jel se desi nekada propustiš sabah? Kaže, nažalost, desi. Ja sad, onako da se malo sa njim i našali, rekao, kad si propustio sabah u džami? I ono jedno, 13. septembra prošle godine propustio sabah u džami. A rekao, prije toga, i onda opet navede neki drugi datum, od prilike i godinu dana prije toga. Znači, u godinu dana, jednom se desi da ne dođe na sabah u džamiju, a snijep čovjek i ne stanuje odmah u džamije. I što si rekao to da je nis došao u džamiju na sabah? Kaže, nije me probudio mobitel. I danas mi je žao kada što nisam uspio doći. Pogledajte, braćo i sestre, koliko hajra je pred nama, koliko pozitivnih stvari možemo gledati i raditi i truditi se. Nemojmo gledati ono što ne valja, nemojmo gledati ono što je loše, nemojmo pesimizam širiti. Evo jedan podatak, jedna doktorica, stručnja, specijalista u određenim granama medicine, između ostalo vezane za psihologiju, kaže ovako, svaki dan čovjeku prosječno 60.000 misli dođe u glavu. 60.000 misli. Od toga je 96% negativno, loše. Pogledajte, subhanallah, razim šta nauka današnja govori. 60.000 misli kroz glavu nas, svako prođe dnevno, 96% negativno, samo 4% pozitivno. Šta treba raditi? Kad treba boriti se protiv tih negativnih misli, a treba izdvajati one pozitivne i treba se za njima voditi, jer te negativne misli utječu na našu psihu, utječu na našu razum, utječu na naše srce, na naše kompletno zdravlje. A šta je onda tek vjera? Šta je onda tek zikr? Šta je onda tek Kur'an? Šta je tek namaz, ibadet i tako dalje? Vidite, draga braća, sestre, koliko smo počastovani time što smo muslimani. I evo jedan za kraj primjer koji je vrlo interesantan, jer učenje Kur'ana, a učenje zikra je svakako jedan od najpoželjnijih ibadeta i stvari u kojima se možemo takmičiti. La havla vola kuvvete illa billah ili illa billahi ila alihil azim. Svi mi to znamo. I mnogi smo čuli koliki je sevap to učiti. A koliko to dnevno učimo? Evo sami se ispitajmo. Ko nas ometa? Ko nam smeta? Ko nam ne da? Jedan jako lijep primjer iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Auf ibn Malik al-Ashja'i, jedan ashab, došao u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i požalio mu se. I kaže Allahu poslaniče,
Belaj, imamo problem, naša porodica, ne znamo šta ćemo. Pomozi. Šta je? Pa kaže, neprijatelji su nam sina zarobili. Šta se sa njim dešava? Učili ga ubiti? Šta će biti? Mi smo pokušavali, nema šanse da ga vratimo. Dakle, zamislite ovu situaciju, braćo i sestre. Sin im otet u jednom manjem sukobu, kod neprijatelja je, šta sa njim rade, šta će biti neizvjesnost. Znamo svi kao roditelji šta znači gubitak djeteta i šta znači neizvjesnost za djeteta i mogućnost da neko, ne dao Bog, naše dijete uči, kažnjava, ubija i tako dalje. To je jedna od najtežih situacija u životu. A šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Ali svjestan da prvo treba uraditi što možemo, pa onda trebamo se, što kažu, osloniti na Allaha i trebamo onda Allaha našao da on pomogne. I upravo to je, kad je poslanik alejhi selam vidio da se ne može ništa uraditi ovo ljudski, kaže njima, osaburite i izdovarajte što više la haula wala kuvvete illa billahi alejhi azim. On je prihvatio naravno, došao u kući, kazao svojoj supruzi, svojoj anubi, šta je poslanik sallallahu alejhi selam preporučio, a kakva je njena bila reakcija. Vi znate danas kako ljudi, a pogotovo ženske osobe kao osjećajnije, kao emotivnije, kako bi reagovali u takvoj situaciji, ali ovo je bila vjernica. Istaknuta vjernica mu'minka i ona je rekla, divno li nas je posavjetao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Divno li nas je posavjetao. Nije rekla, ma šta ja imam od toga, nije rekla, joj, crkvu ću novo živjeti i tako dalje, kako se to zna danas dešavati, ja. Nego je pohvala poslanika sallallahu alejhi ve sellem savjet. Tako su i radili jedno izvjesno vrijeme i nedugo se desilo da je Allah dželešanu dao izlaz, da je Allah dželešanu dao rješenje. A to je da je za izvjestan broj dana njihov sin došao, vratio se, živ, zdrav i doveo stotinu dijela koje je zarobio od tih svojih nepretina. Jer je Allah dao kao rezultat njihovih sabora i dova da je on se oslobodio, pobjegao od neprijatelja i uspio 100 dijela ratnog plijena osvojiti i doći sa tim ogromnim ratnim plijenom. U tom smislu, to se povezuje sa ovim ajetom gdje Allah dželešanuhu kaže da ko se na Allaha oslanja, Allah dželešanuhu će mu naći izlaz iz svake situacije i obskrbit će ga odakle se i ne nada. To je ta situacija. Zato, braćo i sestre, kad nam je teško, što češće la haula wala kuvvete illa billah. Zatim, nemojmo čekati da nam bude teško pa da učimo zikr. Svaki dan, što više. I naravno, ja znam da ima ljudi koji hiljadama puta izgovaraju svakog dana po najlajna i salavate, i astagfirullah i tako dalje. Što više to radimo, najte ćemo se u tebe i ako Bog da, postit ćemo ono što želimo na ovome svijetu. Molim Allah dželešanu da to nam zaista i podari. Molim ga da podari hajr ovoj ljepotici, ovom džematu, nama svima, da se u hajru srećemo, hajr da život provedemo na ovome svijetu i da se ako Bog da u džennetu sretnemo. Amin. Ja se zahvaljujem našoj mufti ovim lijepim savjetima. Zahvaljujem se našim imama, učačima koji su uzeli večeras učešće u programu. Zahvaljujem se svima vama na strpljenju i što ste nam uveličali ovaj naš mubarek večeras u kojem se nalazimo, čineći dobro Allahu dželešanuhu da našim vakfima i svima onima koji su učestvovali u gradnji džamije da obećamo nagradu. Ispred organizacijalnog odbora, poslije klanjane jacije namaza, ako bolja išala, tamo su pripremljeni stolovi da se možete poslužiti, malo zahladiti, a sada ćemo, ako bolja išala, sa ezanom jacijskim, ako bolja išala jacijom namazom, završiti večerašnji program. Ašer je dobu, prvo ćemo pušiti, pa ćemo onda ezan jacijom završiti program. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك
اللهم احفظ الاسلام والمسلمين في الوسط والارسل وعلى العالم كله. اللهم احفظ الاسلام والمسلمين في الوسط والارسل تابعين لا مقبولين الى يوم الدين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحه. Poštovani gledalci, evo noć ili dan prije otvorenja džamije u Kaćunima prisustvovali smo jednoj zaista profesionalnoj na vrhu manifestaciji tradicionalnog mevluda, bosanskog mevluda. Sam projekat i sama džamija zaista je nešto što vam svima preporučujem koji budete gledali našu emisiju da dođete, da posjetite, svakako da obavite namaz u ovoj prelijepoj džamiji, a ljudi otprilike koji su krivi što je ovako sve lijepo i dobro uz ovu pomoć su ovdje pored mene. Prije svega gospodin Orman koji je bio jedan od glavnih vakifa. Evo pored nas, kao što sam rekao, već bio je gospodin Orman koji je jedan od najvećih vakifa ove džamije. Pored mene su ovdje i predsjednik Mesne islamske zajednice i svakako naš prijatelj Farhatović. Se nadam, oni koji ga prate na Facebooku prepoznat će ovo dobro bošnjačko lice. Ja ću pa prije svega krenuti, pošto ja ne znam mnogo ljudi ovdje, se nadam od tebe. Ukratko nam se predstavi, da te ljudi znaju i da mi predstaviš ko je, evo, trenutno sa nama u kadru. Prije svega, assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuhu. Hvala Bilal što se odazvo došao na ovu jednu našu manifestaciju koju mi, evo, već možemo reći, zovemo manifestacija generacije. Ja sam Senadin Ferhatović, veoma poznat svima, ovdje sam Ponika, ovo je moje redno mjesto, ovo su moji Kaćuni. Pored mene je predsjednik džemata Kaćuni, gospodin Senad Mekić. Oni dobro veoma znaju koji je ovo bio teret da se nosi na plećima. Porodica Orman na čelu sa Nijazom i gospodinom Senom Ormanom su zaista pokrenuli sve od početka planine džamije, kupovine zemljišta, s tim što želim istaći rijedak slučaj što možemo čuti jeste to da su pustili svima ako hoće da učestvuje, mogu je donijeti onoliko ko hoće, mada su oni bili spremni da sve i finansiraju. Evo nas u ovom rodnom kraju, zaista sutra je otvorenje džamije svečano i zaista očekujemo veliki, veliki broj gostiju. I ehlem veselem što bi rekli, dobro nam došli u naše lijepe Kaćune i to je to. Ja sam mogu reći iznenada danas ovdje, zahvaljujući tebi, zaista ti hvala. I zaista sam iznenađen u jednom profesionalno, bio sam na dosta manifestacija tipa otvaranja džamija, mevluda, ali mogu ti zaista reći da ovo zaista odrađen na jednom profesionalnom nivou, da vam mnogi ljudi mogu zavidjeti, ne samo u Bosni i Hercegovini, zaista i šire. Mi znamo da si dugo bio i u Austriji, evo ovi momci ovdje isto, vidio sam da su zaista okolo, svi su bili vrijedni večeras, nisam nikoga vidio da je stao, svi su mu safiri bili usluženi, svi su bili dobili ili sok ili nešto, nisu otišli iz ovog mjesta ni gladni žed. Pa jesu, vidiš, moji brate Bilale, ovdje je ono što želim reći, kad ja uvijek spominjem, to su moji Kaćuni, to je moj narod, to sam ja, to smo mi, zaista. Mi smo složni, bez obzira kako šta bila, ali kada smo tu i kada treba, mi smo ko jedan i mi radimo jedan za drugog, stojimo za jedan za drugog, iako možda negdje tamo, ali kada je u pitanju ovo, mi smo kao rođena braća i mi stojimo jedan za drugog. Ja ovom prilikom se zaista zahvaljujem srdačno. Počet će porodice Ormena, efendije, predsjednike džemata, svima mještanima, svima onima koji su doprinijeli, zaista meni je čast, tako me Allah, da sam ovo doživio iz ove generacije, koji sam potomak ovdje ovih lijepih Kaćuna i potomak, evo, 13 šehida Ferhata, mi smo potomci onih koji su dali živote za ovo da mi danas bili gdje jesmo. Ovi momci što stoje pored nas su također iz Kaćuna. Jasno, to su. Možete nam se predstaviti? Ime i prezime. Ferhatović Ferhad, Senadin je moj amidžić tačni. Hasan Ferhatović, predsjednik 13. Mirsad Arnavut. Svi smo ovdje iz Kaćuna, tako. Koliko se nadne, evo za kraj, da našim gledalcima još samo približimo malo prije otvorenja ove džamije, ako znaš te informacije, kolika je džamija, koliko je trebalo njenova izgradnja, koliko može primiti klanjača i šta ona u stvari znači za same Kaćune? Ovo nije jedina džamija u Kaćunima. Ovo je jedina nova džamija, imamo tu pored staru džamiju. Ova džamija trenutno je ovdje na magistrali M5, je li tako,
na putu. Ne samo za namještane mnogo znači, to je suviš ništa reći, imati ovakvu ljepotu, jednu najljepši Bosni i Hercegovini, suviš ništa reći. Ali isto tako za musafire, ja tamo radim u dijaspori, oni koji znaju čime se bavim, mnoštvo njih dađe, bio sam ti kod Kračune, prošao, mašala, kako lijep narod, kako vam je lijepo, kako vam je to sve čisto i tako dalje. Uglavnom, zaista, zaista na nivou. I mogu reći da ovdje Džamija je gradila se negdje otprilike, ja mislim negdje 2 godine. Ubrzano je to zaista dosta, imalo je dobar organizacioni odmor ovom prilikom, hvala svima, zaista pokazali su zaista ko smo i šta smo. I ja se ponosim i često objavim na svom profilu, svak voli svoju rodnu grudu. Ali za mene, moji Kačuni, posle Mekke i Medine su najbolje mjesto. Evo da kažemo, otvaranje džamije je trebalo biti prije, koliko sam ja bio informisan, ali zbog pandemije korone ili nekih problema nije, ali evo, definitivno 11.9.2022. godine, to je sutra u nedjelju, u 11 sati. Jeste. Nešto nam samo što o tome kaže. Jeste, džamija je mnogo ranije završena, planiranog, i trebalo biti otvorenje. Nažalost, ova korona, svi znate da je bilo u svijetu sve zatvoreno, da ovakvi skupovi nisu mogli držati zbog mjera, međutim čekala se prva prilika da bude to i hvala Allahu, evo doživjeli smo to i želim reći večeras evo da je prva ovdje, ja imam ovdje nešto je moj, bio je aktivni ovdje, tu mi je baba, naravno je poklon umra prva na ovom području iz ove džamije i hvala Allahu, naravno što sam bio ovakv, ovo koliko toliko ovoga, svega od početka do kraja. I koga očekujemo sutra od zvanica? Pa vidite, zvanica očekujemo zaista veliki broj, predviđa se negdje samo zvanica, da ima oko 500 specijalnih zvanica koje će biti. To jeste sa samog jaste islamske zajednice na čelu sa našim uvaženim gospodinom Reisom Kavazovićem, sve ostale, hajmo reći, elite, također političke scene, također želimo naglasiti da su ovdje, da će doći iz drugih religija isto tako srdačno da dođu, oni svi ljudi dobronamjerni su ovdje, uvijek nama dobro došli u naše Kačune. Oni koji nisu dobronamjerni nisu nam dobro došli. Cenarne, hvala ti puno. Hvala vam, dragi gledoci koji ćete nas pratiti svakako. Poslušajte ovo što se nam govorio. Nemojte da prođete ovim putem pored Kačuna, a da ne svratite ovu lijepu džamiju. Ako ne da je posjetite, barem da klanjate u njoj. Hvala još jednom, pa se vidimo da bude hajdlja ako bude. Ako bude. Hvala i vama. Hvala i Cenarnom Babi. Hvala svima, pa ako Bog da vidimo se drugom prilikom. Inshallah. Hvala.